Sanja Radojević-Škodrić navodi da su vakcine protiv gripa stigle u Srbiju i da se radi o četvorovalentnim vakcinama proizvođača Abbott iz Sjedinjenih Američkih Država. Ukupan broj doza koji smo kupili je 364.500, od toga su najveći broj četvorovalentne, a 20.000 su Torlakove trovalentne vakcine. Vakcina će sada biti distribuirana zavodima za javno zdravlje i tokom sljedeće nedelje će biti u svim domovima zdravlja, rekla je direktorka Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Istakla je da će stručnjaci reći kada je najbolje vreme da se građani vakcinišu protiv gripa, ali da je važno da je vakcina dostupna. Sanja Radojević-Škodrić je objasnila i ko ima pravo da se vakciniše protiv gripa o trošku države. To su svi stariji od 65 godina, sve trudnice, deca starija od 6 meseci koje imaju hronična oboljenja, članovi porodice svih onih koji iz nekog zdravstvenog razloga ne mogu da prime vakcinu, kao i svi oni koji su smešteni i zaposleni u gerontološkim centrima, navela je Radojević-Škodrićeva. Podsjetila je da je vakcinacija protiv gripa bila od pomoći tokom pandemije koronavirusa, pošto su, kako je rekla, oni koji su bili vakcinisani protiv gripa imali bolju kliničku sliku kada su oboleli od COVID-a. Govoreći o HPV vakcini, direktorka Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje je navela da je od juna prošle godine omogućeno da se svi mladi od 9 do 19 godina vakcinišu o trošku fonda. Ona je jako važna i za muški pol, koji također kao i ženski pol može da dobije karcinom samo u kasnijoj životnoj dobi, navela je Sanja Radojević-Škodrić. Istakla je da je karcinom grlića materice jedan od vodećih karcinoma u Srbiji i da je posle karcinoma dojke drugi po učestalosti izazivača smrtnosti kod žena. Vakcinisano je 26.000 mladih, a kako je rekla direktorka Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, nisu zadovoljni tim brojem. Dodala je da su mladi svesni opasnosti od HPV virusa, ali da bi trebalo više raditi na tome sa njihovim roditeljima. Govoreći o inovativnim terapijama, Sanja Radojević-Škodrić rekla je da je u posljednjih 6 godina na listu stavljeno 80 inovativnih lekova, a da je od 2007. do 2015. godine na istu listu stavljen 21 lek. Istakla je da je 2023. godine za inovativne lekove izdvojeno 5,8 milijardi dinara, dok je u prethodnom periodu, kako je rekla, za takve lekove izdvajano manje sredstava. Direktorka Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje je navela da će do kraja godine biti objavljena nova lista inovativnih lekova.